A danas je nekako dan za drame. Jedna takva i na relaciji Beograd-Priština. Traje to već nekoliko dana, a kulminaciju je dosegla sinoć još jednom dramatičnom konferencijom za medije predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ukratko, Srbija više nema izbora. Ili će prihvatiti francusko-njemački plan za rješenje pitanja Kosova ili ostati bez podrške Zapada i to uz sankcije. Otvorene karte na stolu bit će već na proljeće, a Srbija mora izabrati pravac. Srbija može da bira potpunu izolaciju ili napredak. Francusko-njemački plan podrazumijeva da Srbija i Kosovo uzajamno prihvate sadašnje granice iako se formalno ne priznaju kao države. Konkretno očekuje se da Srbija prestane da blokira članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, što je do sada činjeno uz aktivnu podršku Rusije. Prijem Kosova u UN do sada nije bio moguć zbog veta stalne članice Savjeta bezbjednosti Rusije. Ne pominje se to. Tu se čak i ne pominju Ujedinjene nacije, osim što se kaže da mi nećemo sprečavati ulazak u sve međunarodne organizacije. Mi ne možemo da sprečimo ulazak u Savjet Evrope, nemamo većinu. Borili se koliko god ili ne, a borit ćemo se. Ne možemo sprečiti ulazak u NATO, pošto znate, nismo članica NATO-a. Ne pita nas niko. Za Srbiju je uvijek bilo važno da niko u ime Srbije ne potpiše, kako su sami često navodili, predaju Kosova. Vjerovatno neće biti to niti sada, a vjerovatno niti u budućnosti međunarodna zajednica neće tražiti, jer nikome nije cilj politički eliminirati Vučića, ali Kosovo je suverena država i to je potpuno jasno. Još u petak Vučić je predstavnicima Evropske unije i SAD-a potvrdio da je spreman prihvatiti francusko-njemački plan za Kosovo. To su potvrdili predstavnici Evropske unije nakon sastanka, a Srbija se neće pitati za prijem Kosova u bilo koju međunarodnu organizaciju. To smo svi znali. Da se Srbija ama baš ništa ne pita oko članstva Kosova u mnogim institucijama, čak i u Ujedinjenim nacijama. Da apsolutno tu odluku donosi većina članova i ako ima, idealno je, ako ima, da kažemo, saglasnost govorim Ujedinjenim nacijama Saveta bezbednosti. S druge strane, ukoliko Srbija ne prihvati francusko-njemački plan, ostaje bez EU fondova evropskog puta, ali i dobija sankcije. Analitičari smatraju da se Srbija opredjeljenjem ka Evropi rješava jedne iluzije i skida breme sa leđa. Srbija bi otklonila jednu značajnu prepreku u odnosima sa Zapadom, koje je činilo pitanje Kosova. Srbija bi također mogla da se oslobodi čvrstog zagrljaja i ucenjivačkih kapaciteta Rusije, koja je koristila Kosovo da drži Srbiju pod tim svojim okriljem. Zapadni mediji pišu da je posljednja ofanziva došla kao posljedica zaoštravanja situacije na Kosovu krajem 2022. godine, koja je skoro dovela do oružanog sukoba.